Tunguska eksplozija 1908. godine naziv je za nerazjašnjenu eksploziju koja se desila u Rusiji u Sibiru, u blizini rijeke Tunguske. Događaj se odigrao 30. juna 1908. godine u 7 sati i 17 minuta po lokalnom vremenu. Procjene o oslobođenoj energiji tokom eksplozije kreću se od 5 megatona pa čak i do 30 megatona, iako je 10 do 15 megatona najvjerovatnija stvarna jačina eksplozije, otprilike jednako termonuklearnoj eksploziji Castle Bravo, aktiviranoj u februaru 1954. ili oko 1000 puta snažnije od atomskog bombardovanja Hirošime i Nagasakija, te oko trećine snage carske bombe, najjačeg nuklearnog oružja koje je ikada detonirano. Prilikom eksplozije stabla u krugu 30 km potpuno su uništena i spaljena. Eksplozija se čula 1000 km od epicentra, a seizmički talasi dva puta obišli zemljinu kuglu i bili registrovani širom planete. Čak su i putnici transsibirske pruge udaljene 600 km svjedočili o potresima i svjetlima na nebu. U nekim mjestima podrhtavanje tla bilo je jednako snažno, kao potres jačine 5 stepeni Richterove skale. Nakon eksplozije uslijedila je magnetna oluja koja je trajala 5 sati. Kao nuspojava pojavila se fluktuacija u atmosferskom pritisku koja se uočila u Velikoj Britaniji. Idući dana noćno nebo u Aziji i Europi bilo je tako osvjetljeno da su ljudi u Londonu mogli čitati novine po takvom svjetlu. Ubrzo je izdato zvanično saopštenje u kome je rečeno da je eksploziju najvjerovatnije izazvao kameni meteor prečnika 50 metara koji se raspao i sagorio na visini 8 km iznad površine. Međutim, uprkos zvaničnim rezultatima istrage, nije bilo pronađen nikakav udarni krater niti komadić impaktora. Prva ekspedicija prema mjestu pada nepoznatog tijela krenula je tek 19 godina kasnije, 1927. ali bila i neuspješna. Cilj naučnika bio je pronaći krater, ali kratera nije bilo. Još je čudnije što je u epicentru eksplozije šuma ostala netaknuta. Tada su naučnici zaključili da je meteor eksplodirao prije udara u zemlju, a 2010. godine ruski naučnici pronašli su manji dio komete. Neki naučnici smatraju kako je metan izlazio iz tla i eksplodirao, drugi kažu kako se radi o antimateriji koja je pala iz svemira ili deuteriju iz komete koji je u dodiru s atmosferom prouzrokovao prirodnu hidrogensku eksploziju, a pojedini naučnici smatraju kako je eksploziju izazvao Nikola Tesla eksperimentima sa zracima smrti.